Većinu Bosne i Hercegovine jutros je prekrio prvi snijeg. Saobraćaj se na cijeloj teritoriji odvija po pretežno mokrim i klizavim kolovozima, a iz Automoto Saveza oba entiteta skrenuli su vozačima pažnju na opreznu vožnju prilagođenu trenutnim uslovima uz obavezno posjedovanje zimske opreme. S prvim snijegom stigli su i prvi problemi za vozače. Srećom, snijeg se u gradskim dijelovima brzo topi u dodiru s asfaltom, tako da su ceste još uvijek najčešće samo mokre. Najkritičniji dijelovi su brdsko-planinski prijevoji na kojima su vidljivi nanosi snijega, no nadležne službe tvrde da sve drže pod kontrolom. Zbog snijega na kolovozu izdvajamo puteve Travnik Donji Vakuf, Turbe Banja Luka, Priluka Glamoč Mlinište i Šujica Livno, kao i prevoje Ivan Rostovo i Rogoj, te šire područje Romanije. Savjetujemo oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim uvjetima i stanju na putevima. Apelujemo na vozače da na put ne kreću bez zimske opreme. Na prevojima, to je Romanija, Jahorina, Trebević, Han Pjesak, cijelo vrijeme su naša vozila bila prisutna, odnosno ekipa je na terenu, naši svi putevi su bezbjedni za odvijanje saobraćaja. Mnogi građani dane vikenda planiraju provesti na planinama, uživajući u prvim zimskim radostima. Vremenska prognoza im ide u korist, s obzirom da se najavljuje nastavak snježnih padavina, naročito na planinama. Uz kišu koja se očekuje u Bosni i Hercegovini, snijeg i susnježica također će biti prisutni u centralnim i istočnim predjelima. Na planinama vrlo često i dominirat će snijeg i susnježica, a u nižim predjelima, posebno na jugu naše zemlje i na sjeveru, kiša će biti dominantna kada su u pitanju padavine narednih dana. Najavljene padavine i očekivane gužve na planinskim putevima za dane vikenda otežavat će prohodnost i sigurnost na cestama. Stoga se vozači pozivaju da na put ne kreću bez potpune spremnosti vozila, kao i maksimalnog opreza.